Oca i Sina i Svetoga Duha. Neka je srećan i Bogom blagosloven današnji dan i današnji praznik, braćo i sestre. Neka je blagosloveno sveto mesto koje smo se sabrali da proslavimo ovaj divni veliki praznik začeća svetoslavnog proroka preteče i krste gospodin Jovana. Dugo je trajala noć čovečanstva, braćo i sestre, u neznanju, u grehu, u bezzakonju, u nezaboštvu, ali je počelo da sviće zora, da se pojavljuje zvezda zornjača, zvezda danica, koja je prethodila rađanju sunca pravde, a to je u stvari sveti Jovan Preteča, koji je određen od Boga i koji je prorečeno svetih proroka da će doći pred Gospodom Hristom da pripravi put njegov i poravna staze njegove. I on je zaista preteča gospodnji u svakom pogledu, od momenta njegovog začeća do njegovog slavnog pogubljenja od strane bezbožnog cara Iroda. Na šest meseci pre blagovesti javljena je radosna vest svešteniku Zahari da će dobiti sina, iako je bio u starosti i on i njegova supruga Jelisaveta, i da će taj njegov sin biti na radost mnogima, na radost njemu i mnogima celome svetu. On, još ne znajući tajne Božije, nije poverovao odmah rečima svetog arhangela Gavrila koji mi je tu vest javio, i zato je bio opomenut jer je pitao kako ću ja poznati da će to biti. I anđel mu je rekao, evo, onemećeš i nećeš moći govoriti do onoga dana dok se to ne zbude. I on, kad je izašao iz crkve pred narod, nije mogao da govori, dao je neke znake, ljudi su shvatili da je imao neko viđenje u hramu i ostao je nem. Tek kad mu se sin rodio i kad su srodnici njegovi upitali ga, napisao se na tablici kako hoće da se zove njegov sin, on je tada progovorio i rekao Jovan mu je ime. Tako da je sveti Jovan Preteča u stvari došao voljom Božjom na ovaj svet da bude preteča rođenju Sina Božjega, da bude preteča u propovedi, u ravnanju staze i puteva gospodnjih u narodu jevrejskom koji je bio ogrezao u maloverje, u bezverje. I on je zbog toga te svoje misije od samoga Gospoda nazvan najveći rođeni od žena. Takve pohvale nije se udostojio ni jedan čovjek u istoriji roda ljudskoga da ga usta Bogočovjeka Hrista nazovu i proglase najvećim čovjekom. Ali te časti se udostojio sveti Jovan Preteča, jer je bio čudesan ne samo po svome rođenju, nego i po svome životu. Odrastao je kao dete u pustinji, jer je majka Jelisaveta sa njim pobjegla u pustinju, jer Irod tražio da pogubi to dete. Čuvši za njegovo neobično rođenje, bojeći se da nije slučajno on taj car kojeg su najavili istočni mudraci i uplašio se za svoj presto. I zato je poslao da pobiju svu decu u Vitlejem i okolini, ali Bog je sačuvao maloga Jovana, kao što je sačuvao i Gospoda Hrista. Ovaj je pobjegao u pustinju sa majkom, a onoga je majka Sveta Bogorodica pobjegla sa njim u Egipat, i tako se ipak Božja volja ispunila, a ne volja
zloga cara Iroda. I on je odrastao hranjen od anđela u pustinji, jer je u pustinji majka njega preminula, a on je ostao na brigu anđela Božjih i on je tako odrastao do svoje 30. godine, kada se pojavio ponovo pred narodom i počeo na reci Jordanu po zapovesti Božje da priprema narod za objavu Gospoda Hrista, obećanoga Mesije, spasitelja sveta. Tako da je on prvi počeo da govori narodu: pokajte se jer se približi carstvo nebesko. I on je bio taj koji je u velikom mnoštvu naroda ukazao rukom na Gospoda Hrista, koji je dolazio na Jordan da se krsti: gle jagnje Božje koje uzima na sebe grehe sveta. Tako isto i on je na 6 mjeseci pre Gospoda Hrista rođen i na 6 mjeseci pre pogubljenja Gospoda Hrista postradao je sveti Jovan, jer je borio se za istinu Božju, za pravdu Božju, opominjao narod, opominjao cara Iroda na njegove grehe, opominjao ga: ne možeš ti imati žene brata svoga. I po nagovoru zle Irodijade njega je Irod posekao u tamnici. Ali on je bio preteča Gospoda Hrista ne samo ovde na zemlji, nego i u adu, tamo gde su sve duše od Adama do Gospoda Hrista odlazile, jer je raj bio zaključan posle pada čoveka u greh i sve su duše odlazile u ad, u jedno određeno mesto. Jovan Preteča se pojavio i tamo pre Gospoda Hrista i propovedao dušama umrlih Gospoda koji se javio u telu. Tako da su oni bili pripremljeni kad je Gospod na Golgoti izdahnuo i pojavio se sa dušom svojom ljudskom u adu, onda su ga prepoznali i prihvatili kao spasitelja sveta, i on je sve one koji su ga prihvatili i poznali izveo i uveo u otvoreni raj. Tako da je sveti Jovan Preteča i po rođenju, i po učenju, i po životu, i po smrti bio zaista preteča Gospoda Isusa Hrista. I udostojio se te milosti i blagodati Božje i pohvale koje je dobio od Gospoda. Eto, toga svetitelja danas ova crkva slavi ovde, koji je podigao naš divni prijatelj i poznanik prota Toma Marković sa svojom suprugom Milicom i ostavili kao zadužbinu svoju našim pokoljenjima da se u ovoj crkvi slavi ime Božje do kraja sveta i veka. I mi smo se danas ovde sabrali da proslavimo hramovnu slavu, da se pomolimo Bogu za nas sabrane, za ceo naš narod, da i mi ostanemo u toj veri pravoslavnoj, da ostanemo na istinitom putu kojem je učio sveti Preteča, koje je propovedao Gospod Hristos, sveti apostoli, sveti oci, i da se tako i mi spasavamo i tu veru naš ostavimo kao amanet naše deci i omladini, da bi se ime Božje u našem srpskom narodu slavilo od sada pa do svršetka sveta i veka. A mi kada pođemo odavde, da se dostojimo da nas Gospod primi kao verne sluge svoje u carstvo svoje nebesko, da nam daruje život večni sa svima svetima, da i mi sa njima slavimo čudesno preteče Jovana, da slavimo Gospoda Hrista sa Ocem i Duhom Svetim kroz sve vekove i svu večnost. Amin. Neka je srećan i Bogom blagosveden današnji praznik.